Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore sprovodi u saradnji sa Centrom za razvoj nevladnih organizacija uz finansijsku podršku Evropske unije i uz kofinansiranje Ministarstva javne uprave. Ključna aktivnost projekta odnosi se na praćenje sprovođenja strategije za zaštitu diskriminacije lica s invaliditetom i promociju jednakosti i pripremu alternativnog izveštaja o sprovođenju dvogodišnjeg akcionog plana strategije od strane članica mreže organizacija osoba s invaliditetom Crne Gore. Strategija definiše 10 oblasti života osoba s invaliditetom i u njima mjere i aktivnosti koje su različiti državni organi dužni sprovesti. Monitoring mreže o sprovođenju akcionog plana strategije za period 2017-18. Sastoji se od desk istraživanja u okviru kojeg prikupljamo različite podatke koji su dostupni javno, prikupljaju se informacije na osnovu zahtjeva za slobodan pristup informacijama i analiziraju zakoni koji su mijenjani u tom periodu i bili su definisani kao aktivnosti ove strategije. S druge strane, poseban segment izvještaja je istraživanje o iskustvima diskriminacije osoba s invaliditetom, koje je sprovedeno posredstvom 6 fokus grupa u kojima su učestvovale 53 osobe i za sada 80 upitnika sa osobama s invaliditetom i članovima njihovih porodica, što je značajan uzorak. Imajući vidu da je u skladu sa usvojenom strategijom obaveza i lokalnih samouprava da svoje akcione planove usvoje ove akcione planove i da s obzirom na to da je opština Bijelo Polje ostvarila ovaj svoj zadatak, to i uradila, jedna, mislim da je rijetka, kako ne jedina opština u Crnoj Gori koja je ovaj zadatak do sad uradila. Danas smo ovdje kako bi zainteresovane strane imale priliku iznijeti svoje stavove, ne samo o dokumentu i njegovom kvalitetu, nego i značajnije o njegovoj primjeni u praksi. Smatram važnim da razmijenimo iskustva i stavove o tome kako vidimo i ocjenjujemo aktivnosti lokalne samouprave u zaštiti od diskriminacije osoba s invaliditetom, odnosno promociju njihove jednakosti. Koliko je i šta je učinjeno u oblasti pristupačnosti okruženja, usluga saobraćaja, informacija i komunikacija, da li opština Bijelo Polje razvija usluge podrške za život u zajednici potrebne osobama s invaliditetom, a koji je način brine i na koji način brine o troškovima života osoba s invaliditetom, koje aktivnosti opština sprovodi u oblasti profesionalne rehabilitacije, zapošljavanja, kulture, rekreacije i sporta. Sve su to oblasti gdje vidimo prostor za značajno unapređenje, ali nijedno od oblasti ne možemo ocijeniti bolje mi od osoba s invaliditetom koje žive u Bijelom Polju. Jednako kao što ne možemo znati bolje iskustva, prepreke i izazove opštine na ovome putu. Zato bismo željeli da ovu aktivnost i našu inicijativu razumijete kao priliku da budete ne samo prva opština koja je usvojila neki dokument, nešto definisala na papiru, već opština u kojoj će osobe s invaliditetom kao ciljna grupa i korisnici prenositi drugima pozitivne iskustva rada svoje lokalne samouprave. Očekujemo vaš doprinos.